Prije svega želim da pozdravim sve građane općine Bugojno. Danas ćemo otvoriti izložbu fotografija prirodno blago Bosne i Hercegovine, odnosno rijeke, jezera i vodopadi u našoj zemlji. Poznato je da je Bosna i Hercegovina izuzetno bogata vodom, prirodnom, čistom vodom. Na ovaj način želim da skrenemo pažnju kako građanima Bosne i Hercegovine, tako i ostatka Evrope na naše kulturno, na naše prirodno blago, te kroz fotografije različitih dijelova Bosne i Hercegovine, od, na primjer, Jajca i Livskog vodopada, rijeke Trebišnice u Trebinju, rijeke Neretve, rijeke Une i drugih prirodnih bogatstava Bosne i Hercegovine, predstavimo tu ljepotu, odnosno to bogatstvo, kako našim građanima, tako i svim onim koji dođu i budu imali priliku da vide to bogatstvo. Pa do sad sam napravio otprilike negdje oko 50-60 izložbi. Najviše sam izlagao po Evropskoj uniji, Norveška, Danska, Švedska, Austrija, Njemačka, Švicarska. Fotografije su nastale u periodu od 2010. i 2011. Pa do zadnje fotografije su urađene nekad na zimu, prilike u decembru mjesecu. I sve te fotografije su sastavni dio izdanja knjige Fotomonografija Bosne i Hercegovine, 2 izdanja, 3 izdanja turističkog vodiča Bosne i Hercegovine i jedne kombinacije fotomonografije i turističkog vodiča. Sve moje knjige, odnosno fotografije, objavljuju najprestižniji svjetski portali, od nacionalne geografije pa do drugih poznatih portala, odnosno stranica za promociju prirodne baštine. Sve što mogu da uradim da pozovem građane Bugojna danas, a sutra Donjeg Vakufa, da dođu i da uživaju u ljepotama svoje zemlje.